Na Vaskršnji utorak nastavlja se proslava najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa u crkvenim bogosluženjima i domovima pravoslavnih vernika. Službe u crkvi su na Vaskršnji utorak iste kao i prethodna dva dana. Trećeg dana Vaskrsa u crkvi Uspenje Presvete Bogorodice u Tijabari sa pirotskim sveštenstvom služio je njegova svetost vladika Niški Arsenije. Neka srećan i blagosloven dan kada slavimo pobedu života nad smrću, pobedu svetlosti nad tamom. Iz Hristovog životvornog groba zasijala je svetlost večnog života. Zbog toga je Hristos došao u svet, postao jedan od nas. Kako kaže sveti apostol Pavle, primivši obličje sluge, to jest postao je jedan od nas, jedan od svojih stvorenja. Vladika je istakao značaj pričešća za pravoslavne vernike. Mi se pričešćujemo da bismo živeli večno. To je suština Evharistije, to je suština svetoga pričešća. Pričešćujemo se da bismo živeli večno. Neka je srećan i blagosloven praznik Hristovoga vaskrsenja, neka vas Gospod utvrdi i sve nas da utvrdi u našoj veri, da odagna svaku našu sumnju, naše maloverje i da sa strahom Božim i ljubavlju uvek pristupamo čaši pričešća kako bismo imali zajednicu sa našim Bogom i kako bismo kroz tu zajednicu zadobili večni život. Bog vas blagoslovio, živeli na mnogoja i blaga je. Uskrs praznik nad praznicima praznuje se tri dana. Treći dan praznika naziva se Vaskršnji ili Svetli utorak.